Rističević. Zahvaljujem. Dame i gospodo, reklamiram član 103 u vezi člana 107. Ovde je drugarica Vukomanović pokušala grubo da nas obmane. Dakle, ja sam stvarno rekao da je Vuk Jeremić Vuk potomak, ali sam rekao da je on potomak slavnog Murata Age Pozderca. Iza toga stojim, jer je čovjek dizao bune protiv Austro-Ugara. Tako je. Dizao bune u Cazinskoj krajini. I u tom smislu, u pozitivnom smislu, sam rekao da on potomak čuvenog Murata Age Pozderca. Ona ga je dovela, rekla je da je potomak Nurije Pozderca. Netačno. Netačno. Njegova baka sa deta je bila udata za šerifa Buljubašića. I nije bila udata za Nuriju, dakle, nikako nije potomak Nurije Pozderca. Toliko o tome, ne želeći da mu ja izvlačim porodično stablo, ali rečena je jedna velika neistina sa ciljem da se on dovede u vezu sa narodno-oslobodilačkom borbom. Pa se Marko prvi usprotivio. Broj dva. Vuk Jeremić, koga ja zovem Vuk potomak, je po depešama Wikileaksa prodavao ovu zemlju. Naime, on je tražio, prodavao, on je tražio od Amerikanaca da utiču na Albance kosovske, da se nezavisnost, proglašenja nezavisnosti Kosova, a te depeše su dostupne i objavljene, da se nezavisnost Kosova, naše južne pokrajine Kosova i Metohije, da Albanci prolongiraju dok Boris Tadić ne bude izabran za predsednika ponovo 2008. godine, što se i desilo. Boris Tadić je izabran 15. februara, položio zakletu, a 17. februara su Albanci proglasili nezavisnost. On je aktivno učestvovao u izgradnju divlje države Kosova. Hvala. Tako je, Marija.